ima narodni poslanik Samir Tandir. Poštovana predsedavajuća, radno predsedništvo, koleginice i kolege narodni poslanici, koristim ovu priliku da svim narodnim poslanicima i strankama koje su ušle u parlament čestitam i da poželim srećan rad. Danas raspravljamo o izboru predsednika Skupštine Republike Srbije. To je i de facto i de jure treća pozicija u državi Srbiji. Jako je važno koja osoba obavlja tu funkciju. Kandidat Ivica Dačić nesporno ima veliko političko i diplomatsko iskustvo. Ono što mi kao Stranka pravde i pomirenja od njega očekujemo jeste da kabinet predsjednika parlamenta bude otvoren za sve narodne poslanike, da parlament bude arena gdje ćemo suočavati stavove, argumente, činjenice, a gdje se neće dešavati nemile scene koje smo nekim prethodnim mandatima imali priliku da gledamo. Očekujemo da predsjednik parlamenta bude suštinski servis svim narodnim poslanicima, ali suštinski servis svim građankama i građanima koji u Republici Srbiji žive. Suštinski očekujemo da neke stvari koje su jako važne za demokratske procese u Republici Srbiji pokrenemo sa mrtve tačke. Koleginica Pramenković je govorila da preko 30% građanki i građana u Republici Srbiji su pripadnici manjinskih zajednica, a da ih jako malo, ispod 5% ima zastupljenih u Narodnoj skupštini Republike Srbije. To je nešto što moramo suštinski mijenjati u narednom periodu i pozicija predsjednika parlamenta je tu ključno bitna. Ono što takođe očekujemo jeste da shodno zakonu o izboru narodnih poslanika nešto slično primijenimo i u Skupštini, jer je neprihvatljivo sa pozicije suštinske demokratije i vladavine prava da i manjinske stranke moraju da imaju poslaničke klubove od 5 poslanika. Očekujemo da kroz jedan dijalog sa predsjednikom parlamenta mijenjamo poslovnik i da za manjinske stranke ta razina bude smanjena na 3 narodna poslanika. Ono što moram da podsjetim, nažalost, jeste na nedavne izjave koje je gospodin Dačić dao, a koje se tiču Bošnjaka, muslimana i nekih od simbola islama kao što je džamijski minaret. Te izjave su sa pozicije javnog diskursa i jednog uljudnog obraćanja apsolutno neprihvatljive. Ja očekujem da sa pozicije predsjednika Narodne skupštine takve izjave više nećemo imati zato što su kroz te izjave, možete da se ne slažete sa nekim, ali ne možemo da vrijeđamo kolektivitete. Kroz te izjave uvredu su osjetili svi muslimani u Republici Srbiji, a to su naši građanki i građani. I ovakav stav bi zauzeo i da se radi, naravno, bilo kojoj drugoj vjerskoj skupini. Također, što se tiče situacije u regionu, što se tiče situacije i u Bosni i Hercegovini, tu nam se stavovi razlikuju. Mi smatramo da pomirenje u regionu Zapadnog Balkana, na prostoru bivše Jugoslavije, kako god hoćemo, nema alternativu i da je suštinski odnos, dobar odnos između Bošnjaka i Srba, Srba i Bošnjaka, važan za taj proces. Što se tiče od poslanika Stranke pravde i pomirenja, akademik Muamer Zukorlić, podržat ćemo izbor novog rukovodstva Skupštine Srbije. Hvala vam.